52. sezonu u evropskim fudbalskim kupovima, nekadašnji prvak Evrope i sveta, Crvena zvezda započinje pred oko 30.000 navijača u meču sa klubom sa Islanda iz auta Mijailović. Međutim, Adauda, prvi udarac, sigurno ne sme sebi da dozvoljava. Milijaš, odličan centaršut upravo na Pečnika. Šo dobija još jednu šansu. Totalna ofanziva crveno-belih u prvih 10 minuta. Pečnik! Kakav debi zvezdinog pojačanja. Slovenački reprezentativac postiže u 12. minutu vodeći gol za Crvenu zvezdu u prvom meču u klubskoj istoriji sa islandskim timom. Nate Pečnik nije mogao lepši debi u takmičarskoj utakmici ni da zamisli. Najbolji igrač je bio zaista u prvih 10 minuta, vrlo često kod lopte, izuzetno energično je počeo i sada savršeno iskoristio ovaj odličan centaršut koji je uputio Kasalica, koji se vratio ipak na teren poslu, jer je on i pomoćni trener. Frejdersonov, Dauda, ništa, Dauda može i mora bolje, to je bilo jasno i na pripremama prošlu sezonu, ni on kao i sam klub neće pamtiti po nečemu posebno dobrom, s obzirom da ni Kasalica nije odigrao na nivou. Da vidimo sada prilika, opasno je bilo, Mijailović je već godinama standardni član postave IBV-a. Dauda, Dauda, lep dribling! Nema sreće, Nigerijac, i on je zaslužen zašto je lopta opet kod zvezdnih igrača, centaršut Milijaša, prilika Mladenovića. Iznenada je došla lopta na glavu Filipu Mladenoviću. Radi se ovde Gudmundsson. Jeffs, kakav kiks Bajkovića, nije gol. Mladenović, odlična loptaka. Pečnik rekao se uvede tehnologija gol linije na najvećim takmičenjima da ne dođe do situacije da Lampard postigne pogodak, da je lopta prešla skoro pola metra gol liniju. Evo sada opasnosti. Povratna. I na kraju ipak preko, nakoliko još ostalo da crveno-beli postignu bar jedan gol. Sigurno da su ambicije bile da se postigne makar tri pogotka, koliko su tvrdi Islanđani. Sada bi već i još Niković, Kovačević, Vešović, Pečnik je ponovo otišao skroz levo, Milijaš treba da plasi, Kovačević, Niković, levo ima Mijailović i odmah prosleđuje loptu angažovanom ofanzivnom levom beku. Oko njega su doduše sada dvojica. Sjajno Mijailović. Kome će? Povratna ili na peterac? Gol! Krunisao je sjajnu igru ove večeri. Još jedan zvezdin povratnik, Nikola Mijailović. 2:0 od 75. minuta. Izuzetno značajan pogodak Mijailovića. Sve je sam uradio. Dobio je loptu na 30 metara iskosa. Prošao sjajnim driblingom između dvojice i onda mu se ukazalo, izgleda da mnogo prostora da odluči šta će da uradi. On je video da nema mesta za centar šut, ali zato i kroz noge pri šutu još jednom protivničkom igraču zatekao na krivoj nozi nemoćnog Davida Jamesa. 2:0. 2:0 za zvezdu, sada se zaista mnogo lakše diše s obzirom da sigurno da i Islanđani nisu imuni na ovu potrošenu energiju do sadašnjih skoro 80 minuta. I dalje traje ovaj napad, Dauda. Centrira Nigerijac, hoće li neko iz prve, ali se to Mladenović namestio ipak.